Vreme za prilog iz nauke i tehnologije u studiju kolega Đorđe Putić. Đorđe, izvolite. Darko, siguran sam da naši gledaoci žele da saznaju nešto novo o nanotehnologiji. Ta relativno nova tehnologija počela je postepeno da prodire u svakodnevni život i razvija se tolikom brzinom da pojedini eksperti smatraju da bi uskoro mogla da postane i pokretač svetske privrede. Reč nano je prefiks u metričkom sistemu koji označava milioniti deo nečega. Naprimer, nanomilimetar je milioniti deo milimetra. Nanotehnologija se tiče osnovnih kockica koje sačinjavaju materiju, atoma i molekula. Istraživanja traju već oko 40 godina i donela su mnoge rezultate. Zahvaljujući nanotehnologiji, današnji mikroprocesori sadrže milijarde tranzistora. Solarne ćelije postale su znatno efikasnije, a nanotehnologija prodire i u medicinu. Došli smo do toga da sada možemo da manipulišemo i da razumemo manipulaciju sa nanomaterijalima, što otvara potpuno nove oblasti primene. Biomedicinski inženjer Jason Zara kaže da mogućnost manipulacije mikroskopskim nanomaterijalima menja pristup lečenju od raka. Sa nanotehnologijom precizno usmerena hemoterapija omogućava da lekovi ubijaju samo ćelije tumora. Istraživači sada rade na tome da lečenje prilagode jedinstvenom genetičkom profilu pacijenta. Jedan od vodećih stručnjaka za nanotehnologiju, Mihail Roko iz Nacionalne fondacije za nauku, očekuje da će to biti uskoro. Sada smo u jeku perioda intenzivnog razvoja, otkrića, inovacija i početka njihove primene. Ulazimo u fazu revolucionarnih, ranije nemogućih proizvoda. Nanomaterijali mogu da učine naočare za sunce otpornim na ogrebotine, prozore uz koje ne prijanjaju voda i prljavština, odeću koja odbija vodu. Medicinski laseri sada mogu da seku i oblikuju kosti. Do 2020. godine, kaže Mihail Roko, postojaće na hiljade nanotehnoloških proizvoda, a neki od njih će biti sasvim neočekivani. U sledećoj fazi komunikacije će biti kvalitativno drugačije. Već se eksperimentiše sa uređajima koji omogućavaju direktnu komunikaciju mozga sa mozgom. 2005. godine naučnici Univerziteta države Texas razvili su nanopločice ugljenika sa neobičnim svojstvima. Zahvaljujući tome, kompanija Samsung namerava da već ove godine počne da proizvodi savitljive videoekrane. Jula 2011. švedski lekari usadili su jednom pacijentu bronhijalnu cev od nanokompozitnog materijala. Ta vest, objavljena na prvim stranicama svetske štampe, samo je još jedna u vezi sa rastućom industrijom nanotehnologije, za koju se očekuje da će do 2015. godine otvoriti 2 miliona novih radnih mesta. To bi bilo sve za večeras. Podsjećam vas da ovaj i sve druge naše priloge možete da vidite i pročitate na našem sajtu glasamerike.net.